أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će nastaviti govoriti o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Spomenuo je da je bio ekspert u genealogiji i također da je bio vrlo zainteresovan za poeziju. Zabilježeno je da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu imao najveće znanje u vezi genealogije i potomstva u cijeloj Arabiji. Džubeir bin Mut'im koji je bio ekspert u genealogiji kaže: ja sam naučio znanje o potomstvu od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, posebno u vezi Kurejšija, jer je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu imao najveće znanje o ovome. Kako god, iako je znao i dobre i loše karakteristike ovih ljudi, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu ne bi govorio u vezi njihovih loših osobina. Zbog ovoga je bio prihvaćen od Kurejšija više nego Akib bin Ebu Talib. Poslije Ebu Bekra radijallahu anhu, Hazreti Akib je bio sljedeći u znanju u vezi ovoga. Hazreti Akiba radijallahu anhu Kurejšije nisu voljeli jer bi on također navodio i njihove loše osobine. Hazreti Akib je išao u poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem džamiju i sjedio bi pored njega i učio o potomstvu Arapa. Prema Mekalijama, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio jedan od njihovih najboljih ljudi i kad bi im bilo šta trebalo, oni bi dolazili kod njega. Kad bi protivnici islama kroz poeziju vrijeđali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Hasan bin Sabit je dobio zadatak da im na sličan način odgovori preko poezije. Kad je Hazreti Hasan otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: kako ćeš ti da vrijeđaš Kurejšije kad sam ja Kurejšija? Hazreti Hasan je rekao: o Allahov poslaniče, ja ću te odvojiti od njih kao kad izvadimo dlaku iz tijesta ili butera. Tad mu je rečeno da ide kod Ebu Bekra radijallahu anhu i upita ga o potomstvu Kurejšija. Hazreti Hasan kaže: išao bi poslije kod Ebu Bekra radijallahu anhu i on bi mi davao informacije. I kada bi njegovi stihovi dospjeli do Mekke, ljudi bi govorili da je Hazreti Ebu Bekr uputio ga u vezi informacija u tim stihovima. Slično kao genealogija, Hazreti Ebu Bekr je bio ekspert u vezi historije ratova kod Arapa. Iako nije bio pjesnik, bio je vrlo zainteresovan za poziciju. U vezi njegove biografije neki historičari se ne slažu da je Hazreti Ebu Bekr pisao poeziju, dok neki navode njegovu poeziju. Također knjiga koja sadrži 25 pjesama Hazreti Ebu Bekra se nalazi u Turskoj i oni također tvrde da je to poezija Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu.
Također neka osoba tvrdi da je dobio objavu koja svjedoči da su te pjesme znači poezija Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Tabekat ibn Sad i Sirat ibn Hišam spominju da je Hazreti Ebu Bekr recitovao poeziju i sljedeći stihovi se pripisuju Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu da je on napisao poslije dženaze poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prijevod ovih stihova glasi: o oko, nastavi da prolijevaš suze zbog velikana ovoga i budućeg svijeta i neka tvoje suze nikada ne prestanu. O oko, prolijevaj suze za najboljim čovjekom od Kurejšija kojeg smo stavili u mezar ove noći. Neka je selam na njega od kralja svih kraljeva, zaštitnika svih ljudi, gospodara svih koji se mole. Neka bude obasut nad časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kakav smisao život ima poslije odlaska voljenog, koji ukras postoji poslije odlaska onog koji je krasio cijeli svijet. Ja želim, kao što sam uživao u tvom društvu, da na ovom svijetu da je moja smrt se desila uz tebe. Govori se da je Hazreti Ebu Bekr imao duboku mudrost i znanje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah dželešanuhu je dao izbor jednom svom slugi da izabere ovaj svijet ili onaj koji je uz njega. A taj Allahov sluga je izabrao onaj svijet što je uz Allaha. A Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je počeo da plače i upitao sam se, to prenosioc govori, zašto ovaj starac plače? Taj sluga se odnosi na poslanika sallallahu alejhi ve sellem odnosio, jer je on posjedovao najviše znanja. On dalje kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Bekre, ne plači, zaista si ti taj koji je dao najviše prijateljstva i imovine meni. Da mogu izabrati halila, prijatelja iz umeta, onda si to ti, ali bratstvo i ljubav jedni prema drugima je dovoljna. Zatvorite sva vrata ove džamije osim vrata Ebu Bekra radijallahu anhu. Ja sam ovo ponovo naveo. Halifatul Mesih kaže da bi ukazao na mudrost i znanje Ebu Bekra radijallahu anhu. Obećani Mesija je, alejhi salam, je objasnio šta ovdje vrata znači. Spomenut ću poslije u vezi ovoga. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori: pred smrt časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je održao govor i obratio se prisutnim i rekao: Allah se obratio jednom od svojih sluga rekavši: o moj slugo, ili ostani na ovom svijetu ili se meni vrati. Taj sluga je izabrao Allahovu blizinu. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo rekao, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je počeo da plače. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da je bio ljut na njega. Kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo primjer sluge koji je izabrao da bude uz Allahovu blizinu, ali ovaj starac je plakao u vezi toga. Hazreti Ebu Bekr je plakao toliko da je počeo da jeca od plača. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja imam toliko ljubav prema Ebu Bekru radijallahu anhu da mi je bilo dozvoljeno da izaberem halila, to jeste vrlo bliskog ashaba, osim Allaha dželešanuhu, to bi bio Ebu Bekr radijallahu anhu. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo nekoliko dana poslije ovoga, tada smo shvatili da je Hazreti Ebu Bekr plakao radi toga, a mi nismo bili ti koji su znači imali to znanje, već smo bili ljuti na njega zbog njegovog plača. Obećani Mesija alejhi selam kaže, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ovaj ajet, prijevod: ovo je dan kada sam usavršio vašu vjeru, Ebu Bekr radijallahu anhu je počeo da plače.
Neko je upitao zašto starac plače. Ebu Bekr radijallahu anhu je odgovorio da on zbog ovog ajeta on može da vidi da je se smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem približila. Jer kada poslanici završe njihovu misiju za koju su znači poslati, onda oni odlaze. I ovo nam pokazuje znači koliko razumijevanje Ebu Bekr radijallahu anhu je imao. Isto iz hadisa koji govori zatvorite sva vrata prema džamiji osim prozora Ebu Bekra. I tu znači šta znači vrata u ovom hadisu, da znači Allahova pomoć ili znanje će i dalje da dospijeva do Ebu Bekra radijallahu anhu. Tako naš u tom smislu je objašnjenje. Poslanici koriste metafore i također simbole, a neki muslimanski učenjaci koji govore kao sve mora biti kao literalno, oni prave veliku grešku. Na primjer, Ibrahim a.s. Govoreći svom sinu da promijeni prag njegovih vrata, ili poslanik Muhammed s.a.v. kada je vidio zlatne narukvice i slično. Ovo su sve stvari koje literalno se nisu podrazumijevale. Ovo su znači bile metafore i pokazale su neku veću realnost. Obećani Mesija a.s. dalje govori ukratko. Poenta je ovoga da je Ebu Bekr radijallahu anhu imao kao najdublje razumijevanje časnog Kur'ana od ashaba i zbog toga je on shvatio značenje ovog ajeta. I također možemo vidjeti da nema ni jedna riječ u časnom Kur'anu koja bi se protivila ovoj interpretaciji Ebu Bekra radijallahu anhu u vezi ovog navedenog ajeta. Obećani Mesija dalje govori, trebamo pitati muslimanske učenjake da li je Ebu Bekr bio znači mudra i kao učevna osoba. Zar Ebu Bekr radijallahu anhu nije dobio nadimak Sidik, to jeste istiniti? Zar on nije postao prvi halifa poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Zar on nije isti taj čovjek koji je toliko se žrtvovao za islam? Onda stavite sve znači na jednu stranu. Kakvu je potrebu imao Ebu Bekr da stane na mimber i kao da predstavlja muslimanski umet? I kada je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, a Muhammed je samo poslanik i zaista svi drugi poslanici su preminuli prije njega. Znači, da li bi se iko mogao suprotstaviti ovome i da kaže ljudi ako su vjerovali tada je i Isa a.s. živ na nebu? Obećan Mesija kaže imaju dva aspekta u vezi ovog ajeta, a danas sam vam usavršio vašu vjeru. A prvi je znači da je Allah nas očistio, a drugu da je usavršio našu knjigu. Rečeno je da je Ebu Bekr tad počeo da plače. I nekoga je tad upitao, starče, zašto plačeš? Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, osjećam da smrt poslanika se približila. Zato što kada poslanik završi svoju misiju, onda oni odlaze. Možemo vidjeti ovo svjetske projekte, na primjer kada se završe, svi ti koji su bili znači u tom projektu, oni odlaze na nešto drugo. Tako poslanik kada završi svoju misiju, znači vraća se Allahu dželešanu. I obećan Mesija također navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da bi da je mogao uzeo bi znači Ebu Bekra za prijatelja, ili također navodi u vezi da se sva vrata zatvore osim Ebu Bekrovi.
Obećani Mesija kaže: zapamtite, džamije su Allahove znači kuće i u njima je znači svo znanje i znači da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da Ebu Bekrov prozor ili vrata budu otvoreni. Ovo ne znači da drugi ashabi nisu imali znanje ili naravna stvar, mnogi od njih su imali ogromno znanje. Kako god, najbolji među njima je bio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je znači imao toliku duboko znanje i mudrost i razumijevanje i od samog početka je prolazio kroz velike poteškoće u islamu i učestvovao je u mnogim znači ratovima i preputovao mnoge znači pustinske puteve i prošao kroz mnoge opasnosti gdje je bio u velikoj opasnosti da znači izgubi svoj život. Mnoge znači nemire je on smirio, mnogo je putovao, znači imao je veliko strpljenje u bilo kakvim poteškoćama. Bio je znači predat obožavanju i zbog toga Allah dželešanu ga je izabrao kao najbližim ashabom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je također ukazalo da je on bio jedan od znači naprijed svih onih koji su bili znači dragi časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je bio vrlo nezavisan ili neovisan čovjek, bio je mnogo lojalan i zbog toga on je znači bio izabrat za iznad svih drugih. Znači Allah je sveznajući i on odabere takve ljude. I Allah se znači okrenuo prema Ebu Bekru i znači blagoslovio ga i dao mu ovaj status. I učinio ga da znači nema mu ravnog. I znači Allah dželešanu je rekao da je on najistinitiji u govoru. Allah dželešanu kaže: ako mu ne pomognete, onda znajte Allah mu je pomogao i kada su nevjernici znači napadali, dok je on bio jedan od dvojice, kada su oba dvojica bili u pećini, kada je rekao svom ashabu: ne boj se, jer je Allah uz nas. Onda je Allah spustio svoj mir na njega i pomogao je ga sa onim što vi niste vidjeli i ponizio je riječi onih koji nisu vjerovali, a jedino su Allahove riječi najuzvišenije i Allah je moćni i mudri. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je također bio dobar u tumačenju snova i bio je bolji od sviju u ovome. Također je tumačio snove i dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio živ. Imam Muhammed bin Sirin kaže da poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio najbolji u tumačenju snova. Neke interpretacije koje je Ebu Bekr radijallahu anhu znači protumačio su zabilježene. Hazreti Ibn Abbas prenosi da kad smo se vraćali sa Uhuda, osoba je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniče, sanjao sam oblak iz kojega kaplje buter i med. Ljudi su uzimali ga u svojim rukama. Neki bi uzimali mnogo, dok bi drugi samo malo. Također sam vidio konopac koji je prema nebu znači koji je visio s neba. I vidio sam tebe kako se penješ uz taj konopac. Onda je posle tebe druga osoba došla i koristila da se popelje na tom konopcu. Onda još jedna osoba poslije njega, onda još jedna osoba poslije njega,
ali se taj konopac kao prekinuo, pa je bio popravljen i ta osoba je onda se popela uz taj konopac. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: O Allahov poslaniče, dozvoli mi da protumačim ovaj sad sa tvojom dozvolom. Poslanik je rekao da to uradi. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: taj oblak predstavlja islam. Med i buter koji su znači kapali iz njega predstavljaju Kur'an. Ljudi znači koji su uzimali taj med i buter, to su ljudi koji znači uče iz Kur'ana. Da li to malo ili puno znanja, znači ti ljudi uzimaju iz časnog Kur'ana. Taj konopac koji je prema nebu se, znači, ili s neba koji je visio, predstavlja istinu, znači, s kojom si ti došao, ti si uzeo je, znači, i uzdignut si tom istinom, i onda će neko doći posle tebe ko će držati je i bit će, znači, uzdignut tom istinom. Onda će biti još jedna osoba, onda još jedna osoba, ali tada će se ta znači konopac prekinuti, bit će popravljen i ta će osoba znači biti uzdignuta. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: tačno si protumačio neke znači detalje, a u vezi nekih nisi. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: O Allahov poslaniče, molim te reci mi u vezi čega sam kao tačan, a u vezi čega nisam. Kao Ebu Bekr je tad se zakleo, molio poslanika da to uradi i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: O Ebu Bekre, nemoj da se zaklinješ, dovoljno je što si znači protumačio. Ibn Šihab prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sanjao san kad je govorio taj san Ebu Bekru radijallahu anhu. Sanjao sam da smo stajali na nekom kao uzvišenju i možda 2,5 koraka sam ja bio ispred tebe. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: ovo je dobro, o Allahu poslaniče, neka te Allah dželešanhu drži živog, da vidiš ono što tebe čini sretnim i da ono ohladi tvoje oči. I ovo je ponovio 3 puta. 3. put kad je rekao ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Allahu poslaniče, kad ti premineš, ja ću živjeti posle tebe 2,5 godine. Ovo je znači bilo tumačenje Ebu Bekrovo radijallahu anhu i ovo je zaista šta se i desilo. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi: vidjela sam 3 mjeseca kako se spuštaju u moju sobu. Ovo sam spomenula svom ocu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo i bio ukopan u Hazreti Ajšinoj sobi, Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: on je jedan od tvojih mjeseci i on je najbolji od njih. Hazreti Abdurrahman prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: vidio sam da me stado crnih ovaca prati, iza njih su išle sive ovce. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu kad je čuo ove riječi poslanikove, rekao je: o Allahov poslaniče, Arapi će te slijediti, pa će onda ne Arapi slijediti njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: meleci su također dali isto znači interpretaciju ovog sna. Ovdje završavam spominjanje interpretacije snova, a sada ću govoriti o tome ko je bio prvi od muškaraca koji su primili islam. Mnogi znači su tog mišljenja da Ebu Bekr radijallahu anhu je bio prvi.
Hazreti Ammar bin Jasir prenosi, vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem u njegovim ranim danima kad je bio praćen sa petoricom robova, 2 žene i Hazreti Ebu Bekrom radijallahu anhu. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib radijallahu anhu kaže, je napisao detaljno u svojoj knjizi Život Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i tu je objasnio ko je bio prva osoba koja je znači prihvatila poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On piše, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da znači propagira svoju misiju, prva koja se znači prihvatila poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila Hazreti Hatidža radijallahu anha. Ona znači nije se dvoumila ni jednu sekundu. Neki historičari su različitog mišljenja ko je bio kao poslije Hatidže radijallahu anha prvi znači sledbenik od muškaraca. Neki navode da je to bio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, neki govore da je to bio Ali radijallahu anhu koji je tad imao 10 godina, neki govore da je to oslobođeni rob poslanika sallallahu alejhi ve sellem Zeid bin Haritha. Nama zbog toga što oba dvojica njih su živjeli u poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem kući kao njegova djeca. Znači, oni nisu trebali dati nikakvu verbalnu neku znači prihvatanje i to, jer je inače logično da kućani ili djeca prate šta roditelji govore i onda znači njihova imena i ne uključujemo u tu listu. Među ostalima znači jednoglasno se slažu da je to Ebu Bekr radijallahu anhu. Tu čast koju je Ebu Bekr imao među Kurejšijama, on također nije imao nikakve ni sumnje u poslanikovu poruku i on je odmah prihvatio i onda je on također usmjerio znači sve svoje mogućnosti i usluge u službu islama i pomoć poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači posle prihvatanja poslanika. Među svojim ashabima poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači smatrao Ebu Bekra kao najdražu osobu. I poslije znači smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je postao prvi halifa. I kao halifa pokazao je znači tolike kvalitete. Jedan evropski historičar on piše kao vjera Ebu Bekra jednostavno pokazuje toliku tu iskrenost Muhammedovu i onda poslije Hatidže radijallahu anhu, Ebu Bekra radijallahu anhu, Alija i Zejda još petorica su prihvatili islam, 5 kroz znači propagiranje vjere od Ebu Bekra radijallahu anhu. Sve ove osobe su imale veliku znači čast među ljudima i status. Njihova imena su sljedeća: Hazreti Osman bin Affan, Hazreti Abdurrahman bin Auf, Hazreti Sad bin Abi Waqas, Hazreti Zubair bin Al-Awam i Hazreti Talha bin Ubejdillah radijallahu anhu na sve njih. Svi ovi ashabi su znači iz Ašara Mubašara i oni su znači ti koji među 10 koji su dobili radosne vijesti o džennetu u vrijeme života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I oni su smatrani kao najbliži savjetnicima i ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim radijallahu anhu dok je savjetovao džematlije da znači se financijski žrtvuju, je rekao vjernik znači ne čeka kad ovakav se poziv znači kad ovakav poziv dobije. Drugim riječima kada se traži da nešto se financijski žrtvuju ili bilo koje žrtvovanje.
ti vjernici se raduju da su oni znači prvi koji su bili pozvati i oni su zadovoljni Allahu dželešanuhu i oni znači radi Allaha dželešanuhu se žrtvuju i dobiju taj status kod Allaha dželešanuhu. Da li ko može reći zašto je Ebu Bekr, kao da li je Ebu Bekr se ikad zapitao zašto je on prvi da se žrtvuje. On se uvijek sretno znači javljao i mnogo puta se znači u opasnost stavljao svoj život radi toga. Znači on je prvi koji je prihvatio vjeru i prvi koji je počeo da se žrtvuje za vjeru. I također i kad je Hazreti Omer radijallahu anhu znači prihvatio islam, i dalje se nastavio taj progon. Prva migracija znači u Abesiniju kad se desila, znači kad se Omer radijallahu anhu pridružio islamu, poteškoće su bile, nisu mogli klanjati gdje su htjeli, znači onda se isto bili prisiljeni da se migriraju u Abesiniju. Iako je znači posle prosperitet se desio mnogo godina posle, ali Hazreti Omer radijallahu anhu nikada nije dostigao toliko žrtvovanja i znači na bilo kojem pogledu kao što je to Ebu Bekr radijallahu anhu uradio za islam. Kada su jednom Ebu Bekr i Omer imali neke znači nesuglasice, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da kad su svi odbacili islam, Ebu Bekr ga je prihvatio. U vrijeme kada ste vi svi znači protivnici bili islama, on je bio znači pomagač islama. Zašto onda mučite tu osobu sada? I zbog toga ni Omer radijallahu anhu nikada nije mogao da pristigne znači tu žrtvu i status Ebu Bekra radijallahu anhu, i dobro znamo da cijeli svijet je bio ponuđen znači Ebu Bekr radijallahu anhu, on nikada ne bi to zamijenio tu svoju žrtvu ni za šta. U vezi oslobađanja robova zapisano je da je Omer radijallahu anhu govorio: Ebu Bekr je naš vođa i on je oslobodio našeg vođu. Drugim riječima, on je znači govorio u vezi Hazreti Bilala radijallahu anhu. I na početku samog islama Ebu Bekr radijallahu anhu je oslobodio 7 robova sa svojim znači vlastitim novcem. Oni su bili znači mučeni samo zbog toga što su vjerovali u Allaha. Ti robovi su Hazreti Bilal radijallahu anhu, Amir bin Fuhejra, Zinira radijallahu anha, Nahtija radijallahu anha, njena kćerka Beni Muammel, Handmaid i Umi Umejs. I protivnici znači govore znači u vezi ovog njegovog prelijepog karaktera. Hazreti Muslimaud radijallahu anhu kaže: čovjek poput Ebu Bekra radijallahu anhu, kojem je cijela Meka bila zahvalna, on je trošio sve što je zarađivao da oslobodi robove. Jednom je išao iz Mekke kad ga je neki poglavica sreo i pitao: gdje ideš, Ebu Bekre? On je rekao: ja u ovom gradu nemam znači više sigurnosti i onda odlazim dalje. Taj poglavica je rekao: ako takva pobožna osoba poput tebe ode iz ovog grada, onda zaista i taj grad će da propadne. I on je rekao: ja ću da ti dam zaštitu, i ne odlazi odavde. On se vratio pod zaštitom tog znači poglavice. Kada bi on znači se izutra budio i učio Kur'an, žene i djeca bi prisluškivali znači kroz zidove da slušaju znači Kur'an, jer je u njegovom glasu imao tako to predato znači
I zbog toga što je Kur'an na arapskom bio, oni su znači i djeca i žene mogli da ga razumiju. I znači mnogi ove riječi bi znači dotakle mnoge osobe kad bi ih čuli. I onda je bilo znači rečeno u Meki kao svi će ostaviti vjeru zbog njega. I onda su ljudi otišli kod ovog poglavice i rekli zašto si mu dao zaštitu. Taj poglavica je otišao kod Ebu Bekra i pita ga je da ne uči časni Kur'an jer su kao Mekanlije vrlo kao ljuti zbog ovoga. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao onda ja ne trebam tvoju zaštitu, ja ne mogu to zaustaviti, znači. I onda poglavica je znači prestao da ga štiti. Znači kako je ovo ljepota, znači jer poglavica znači je rekao ako on ode iz njihovog grada da će taj grad njihov da propadne. Znači kako je to lijep način gledanja na Ebu Bekra radijallahu anhu znači od strane neprijatelja ili nevjernika. I kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio odsutan iz grada, Ebu Bekr radijallahu anhu je bio među nekoliko znači onih koji su imali dozvolu da predvode namaz znači u džamiji. Također kada su bile zadnji dani poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači Ebu Bekr radijallahu anhu je dobio čast da on bude ta osoba da predvodi namaz. U vezi ovoga postoje mnogi hadisi. Hazreti Aisha radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da znači nema niko bolji od Ebu Bekra radijallahu anhu da predvodi namaz. Aswad prenosi bili smo sa Hazreti Aishom radijallahu anha i govorili smo u vezi toga klanjanja namaza u propisanom vremenu i kolika je to znači veličina raditi. Ona je rekla kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači bolovao pred kraj prije njegove smrti i bilo je znači vrijeme za namaz, ezan je proučen bio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao reci Ebu Bekru da predvodi namaz. Onda je rekla kao Ebu Bekr je kao vrlo mehkog karaktera i kao ljudi neće ga pratiti ni slušati da predvodi znači namaz. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovo ponovio, opet je dobio isti odgovor pa je ponovio još jednom i rekao zaista vi ste kao žene u vrijeme Jusufa koje govore slične stvari. Reci Ebu Bekru nek predvodi namaz. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu predvodio namaz i poslanik sallallahu alejhi ve sellem se osjećao malo lakše, znači bolje, i dvojice osoba su ga odveli do džamije. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla sjećam se ovoga kao da sam danas to vidjela. Zbog njegove bolesti, znači dok su išli prema džamiji, ostala je kao linija od njegovih znači stopa, jer nije mogao kao da hoda kako treba, pa su ga kao ove dvojica maltene kao vukli, noge su mu se kao vukle po zemlji. Kada je Ebu Bekr radijallahu anhu osjetio da poslanik dolazi, htio je da se skloni pa da on predvodi namaz, ali poslanik mu je pokazao da on nastavi. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjeo pored Ebu Bekra radijallahu anhu. Prenosioc je bio upitan da li je
poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao ili je Ebu Bekr to uradio, kao predvodio namaz ili Ebu Bekr, i da li su ljudi bili prisutni dok je Ebu Bekr radijallahu anhu predvodio namaz. On je znači klimnuo glavom kao kad se kaže da. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio na lijevoj strani do Ebu Bekra radijallahu anhu. I Hazreti Ebu Bekr je znači stajao u namazu. Prenosilac Enes bin Malik Ensari kaže Ebu Bekr mi je rekao da je on znači pratio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ga je služio i uvijek boravio u njegovom društvu, i kaže da je također Ebu Bekr predvodio ljude u namazu u toku znači zadnje bolesti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, bio je ponedjeljak, ljudi su bili poredani znači u safove za namaz. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi otvarao znači svoju zastor na prozoru i gledao bi u nas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se kao smiješio na nas i mi bi bili mnogo sretni kada bi ga ugledali. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je tad želio da vrati se u saf, jer je mislio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao da predvodi namaz. Znači poslije kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu pokazao da on treba da nastavi da klanja, zatvorio je svoj zastor i tog dana je i preminuo. U sljedećem hadisu se prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu predvodio namaze u tim danima. Hazreti Abdullah bin Zema kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se razbolio, ja sam bio među onima koji su ga služili. Hazreti Bilal radijallahu anhu je došao da pozove poslanika za namaz i on mu je rekao da zovne nekoga da predvodi namaz. Hazreti Abdullah bin Zema je otišao, znači izašao napolje i vidio je da je Ebu Bekr među ljudima. U stvari Omer radijallahu anhu je bio tu prisutan, a Ebu Bekr nije bio. Hazreti Zema je rekao, o Omere, ustani i predvodi namaz. On je ustao i rekao Allahu ekber. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo glas Omerov, Hazreti Omer radijallahu anhu je imao glas vrlo kao snažan glas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao gdje je Ebu Bekr. Allahovo znači odbija također i muslimani. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači poslao po Ebu Bekra, iako je Omer radijallahu anhu predvodio namaz, Ebu Bekr je ponovo predvodio namaz kao prema naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo stoji u tom hadisu. U drugom hadisu se prenosi kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo glas Omerov i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kao izašao i rekao ne, Ibn Kuhafa treba da predvodi namaze. Još više detalja o Muslim Ahmed se nalazi. Kad je Hazreti Omer saznao u vezi ovoga, rekao je Abdullahu bin Zama, koji je pitao Hazreti Omera radijallahu anhu da znači predvodi namaz. Omer radijallahu anhu je rekao, ja sam mislio da je poslanik ti naredio da ja predvodim namaz. Suprotno, ja nikada ne bi ni predvodio namaz, da nisam mislio da je to kao naređenje poslanikovo bilo. On je rekao, ne, ja sam smatrao kada nisam našao Ebu Bekra da si ti kao sljedeća osoba koja je znači prikladnija da predvodi namaz. I zbog toga sam te pitao da ti znaš i predvodiš
ali nisam bio upitan specifično da tebi to naredim. Neki autor piše u vezi znači njegovog tretmana djece. Hazreti Abu Bekr je volio mnogo djecu i mnogo puta je znači preko svojih dijela i riječi pokazao znači to. Abdurrahman, njegov sin, je živio u odvojenoj kući. Kako god Abu Bekr je znači uvijek se brinuo za njegovo troškove. Hazreti Esma, njegova starija kćerka, bila je udata za Hazreti Zubeira bin Al-Awama. Njegova kćerka znači također prolazila je kroz teški period, nije mogla ni kao na početku da ima ni pomoćnicu u kući. Hazreti Esma je morala da radi mnogo, morala je sama da crpa vodu iz bunara, da kuha hranu, tijest, hljeb. Također je hurme brala, nosila je dugo, znači veliku distancu na svojoj glavi, hranila konje. Znači mnoge fizičke poslove. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu saznao u vezi njenog stanja, poslao je radnika koji je pomagao joj bar oko ovih životinja. Hazreti Esma radijallahu anha je govorila, moj otac znači kad mi je poslao tog radnika, kao oslobodio me. Hazreti Abdullah bin Abi Bekr volio mnogo svoju suprugu Atiku i zapisano je da zbog toga on je prestao da ide u džihad. Ebu Bekr radijallahu anhu nije mogao ovo da trpi i rekao je svom sinu Abdullahu, ne ideš u džihad radi svoje supruge, trebaš da je znači da se razvedeš od nje. Iako je on poslušao ovo znači naređenje zbog toga što je bio razdvojen od supruge Atike, on je napisao neke stihove, tužne stihove. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu čuo ovo, srce mu se znači jednostavno omekšalo i onda je dao dozvolu Abdullahu da ponovo bude sa svojom suprugom. Hazreti Bara kaže, otišao sam u kuću Ebu Bekra radijallahu anhu i vidio sam da Hazreti Ajša radijallahu anha je ležala i imala je temperaturu. I vidio sam kako Ebu Bekr je poljubio Hazreti Ajšin obraz i pitao je u vezi njenog zdravlja. Rekao je, moja draga kćeri, kako se sad osjećaš? Ostatak znači događaja ću spomenuti u budućnosti. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.